Poštovani gledaoci, dobroveče. U promenadi za četvrtak, 8. februar, gledat ćete. U klasteru turističke privrede i hotelu Fontana zadovoljni početkom 2024. i posećenošću tokom praznika. Iako se pojutru dan poznaje, očekuje nas jedna izuzetno dobra 2024. godina. Kupanje na otvorenom u hotelu Tonanti za državni praznik Sretenje. U hotelu Fontana do 10. februara održava se jubilarna 30. konferencija Trendovi razvoja u organizaciji Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. Sa te strane predstavlja zaista jubilarni događaj i odslikava značajnu tradiciju koju ovaj skup odražava. U Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić održana promocija knjige Svetiljke Jonatana Lakrdijaša, autora Tonija Perdića. Vrinčanku Teodoru Đorđević za dva dana očekuje prvenstvo Srbije u džudou za kadetkinje. Ja stvarno se nadam da ću uzeti to zlato i da ću po četvrti put postati prvak Srbije u džudou. Početak godine obeležili su izuzetno posećeni koncerti na Trgu kulture i odlično organizovan doček Nove godine, Božića i Srpske nove godine u vrnjačkim hotelima i restoranima. Hotelijeri su zadovoljni, jer i statistički podaci kažu da je Banja bila jedna od najposećenijih destinacija u januaru. Za Fontanu? Pa završio se jedan sjajan januar, rekao bih pre svega završila se jedna dobra poslovna godina, čitava 2023. iza nas. Izuzetno dobra, ne samo po prometu i po broju noćenja. Mi beležimo rast, konkretno naš hotel, nekih 20% rast u odnosu na 2022. godinu, ali se je osjetno primetna razlika u konceptu destinacije, ali i u profilu gostiju koji nas posećuju. Vrnjačka Banja je decenijama bila stecište najpopularnijih muzičkih zvezda iz regiona. Fontana nastoji da tu tradiciju održi i danas. Nastavljamo naravno u tom duhu. Čitav januar posle nove godine, znate da smo imali i za Božić, jako lep program, kasnije za Srpsku novu godinu i sve to vreme, skoro do Svetog Jovana je protekao u taj period u dobroj zabavi i jako kvalitetnom programu. Klaster turističke privrede Vrnjačke Banje, čiji je predsednik Đorđe Makuljević, sastaće se 1. marta, nakon Beogradskog sajma. Sebe vide kao... aktivni učesnici u kreiranju tog poslovnog ambijenta, u sadržajnog života Vrnjačke Banje. Mi smo ti koji se trudimo da Vrnjačka Banja, naravno, bude ono što jeste, zapravo da bude ono što će biti. Sigurno je tako, zato što svi imamo negde viziju, uglavnom se taj plan negde slaže, uglavnom se svi slažemo da Vrnjačka Banja treba da bude jedno moderno mesto, jedna zaista oaza, dobre usluge, kvaliteta, jako kvalitetnog sadržaja turističkog, jako kvalitetne hotelske usluge pre svega, a onda ostalo polako se nadovezuje i dolazi, ajde da kažemo, jedno za drugim. U klasteru smatraju da je otvaranje novih hotela veoma važno jer se time zadržava kontinuitet ulaganja u Banju. Makuljević kao bitne stavke koje doprinose boljem radu svih hotela izdvaja akvapark koji je alternativa za primorski turizam, panoramski točak kao svojevrsnu atrakciju, a još bolju posećenost Banje vidi nakon završetka gondole i Moravskog koridora. I naravno ovaj autoput koji nas svrstava već sada sa ovom blizinom do Kruševca, svrstava nas u brze destinacije, u destinacije do koje je lako doći. Kao i prethodnih godina, vrnjački hotelijeri će se na objedinjenom štandu pod okriljem turističke organizacije pojaviti na Beogradskom sajmu turizma, za koji smatraju da je najveći i najvažniji u regionu. Potom sledi sajam u Sofiji i Banja Luci, a nakon toga ozbiljne pripreme. Biće predloga da idemo zaista objedinjeno, konačno kao destinacija sa određenim brojem ležava. To je izuzetno ozbiljna organizacija i ozbiljan nastup na sajmovima Berlin, London ili Madrid, gde se prodaje čitava destinacija.
Svakako, sve ono što ste kao prateće sadržaje Vrnjačke banje pomenuli i da privlače goste, ono što je esencija svega i ono zbog čega prvo gosti dođu i ono što prvo primete, to su Vrnjački parkovi. Vidite, to je raritet na teritoriji Evrope, da vi u komadu imate 60 hektara parkovskih površina, uređenih parkovskih površina, kako se to često naglašava. I zaista, deluje kao izlizana priča, mi imamo parkove samo. Nije to samo, to je ono što treba da se neguje, to je ono što treba mi pre svega da negujemo, onda da ostavimo u amanet generacijama, budućim generacijama da neguju i da se staraju kao što su se naši preci starali. U svakom slučaju, u fontani, nakon januarskih praznika, kažu. Iako se pojutru dan poznaje, očekuje nas jedna izuzetno, izuzetno dobra 2024. godina. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Tokom sretinskih praznika, gosti se najčešće opredeljuju za porodični odmor u Vrnjačkoj banji. Hotel Tonanti je tim povodom prilagodio ponudu i osigurao uživanje za čitavu porodicu. Mesec ljubavi započinjemo simboličnom proslavom Dana zaljubljenih uz vinsko veče u našem a la carte restoranu. Nakon toga sledi produženi vikend povodom Sretenja. Zaista je ovog puta bilo veliko interesovanje za ovaj period, pa se već možemo pohvaliti da su svi kapaciteti rezervisani. Fokus je i ovog puta bio na najmlađim gostima, pa su priredili poseban program za njih. Za naše najmlađe goste pripremili smo raznovrstan program, to će biti veliki broj aktivnosti kako u igronici, tako i sa našom Milicom koju najmlađi gosti zaista obožavaju. Po ugledu na vodeće zimske destinacije, Hotel Tonanti je ovog februara pripremio iznenađenje svojim gostima. Kao posebnu pogodnost izdvojila bih da će u periodu za Sretenje biti u funkciji spoljašnji deo bazena koji je spojen sa unutrašnjim. Temperatura vode u bazenima bit će od 30 do 32 stepena, pa se nadamo da će svi gosti imati prilike da uživaju u kupanju na otvoreno. Nakon proslave državnog praznika, pored predstavljanja na predstojećem sajmu turizma u Beogradu, Hotel Tonanti uveliko priprema i proslavu Dana žena 8. mart. Fakultet tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu organizator je jubilarne 30. konferencije Trendovi razvoja, koja se do 10. februara održava u hotelu Fontana. Jučerašnjem otvaranju prisustvovali su eminentni predstavnici akademske zajednice, visokoobrazovnih i naučnih institucija. Obzirom da se konferencije bave problemima akademske zajednice i inovacijama, radnim sesijama prisustvuju i predstavnici resornih ministarstava. Skup je otvorila profesorka doktorka Marijana Dukić-Mijatović, državna sekretarka u Ministarstvu prosvete Republike Srbije. Iako je ova konferencija posvećena visokom obrazovanju, mi iz Ministarstva prosvete, koji se svake godine rado odazovemo da budemo partner na ovoj konferenciji, smatramo da je to samo jedan završetak jednog obrazovnog ciklusa mladog čoveka od preduniverzitetskog obrazovanja, dakle još od predškolskih ustanova, kroz školski sistem pa do fakulteta, i raduje me što primećujemo zaista da se ti studijski programi inoviraju, da su visokoškolske ustanove apsolutno u tokovima na globalnom polju obrazovanja i da mladi kroz takve ishode učenja dolaze do onog pravog znanja koje će ih na tržištu rada dobro usmeriti da mogu da nađu svako za sebe mesto pod suncem i da mogu da žive u svojoj zemlji i da budu naravno zadovoljni što se tiče svoje karijere, a to je opet, da kažemo, jedan ceo ciklus i jedan krug, jer bez naših mladih nema nam ni demografije, nema nam ni prosperiteta, i zato svakako ovakve skupove ćemo podržavati i u budućnosti. Tokom konferencije Trendovi razvoja bit će predstavljeno 90 naučno-stručnih radova koje je napisalo preko 300 autora iz celog sveta. Svakako je tema na kojoj je fokus veštine nastavnika, ona je u kontekstu prenošenja znanja na studente, to je jačanje njihovog preduzetničkog duha, jačanje njihovih kompetencija, internacionalizacija visokog obrazovanja, da se otvorimo ka svetu. Tu je akreditacija zajedničkih studijskih programa sa stranim univerzitetima, ne bi li i u naše obrazovanje došlo nešto novo, jer ta razmena ideja donosi obostranu korist. Tu je naravno jačanje naučne komponente,
razvoja nauke na univerzitetima, naravno rešavanje i određenih zaostalih pitanja koja se tiču i samog finansiranja, kako materijalnih troškova, tako i zarada univerzitetskih profesora i naravno tu je i dualno obrazovanje koje je, da kažemo, najviše svojstveno akademijama strukovnih studija. Profesor dr. Boris Dumnić, dekan Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu, ističe da su jako ponosni na očuvanje tradicije skupa Trendovi razvoja. 30. konferencija Trend se organizuje ove godine i održava u Vrnjačkoj banji u hotelu Fontana i sa te strane predstavlja zaista jubilarni događaj i odslikava značajnu tradiciju koju ovaj skup odražava. Počeli smo davne 1994. godine sa prvim skupom koji je održan u Novom Sadu, gde je tadašnja tema bila informacione tehnologije i njihova primjena u elektroenergetici. Koliko je skup značajan i koliko se bavi važnim temama govori u prilog tome da su danas informacione tehnologije i također njihova primjena u elektroenergetici jedna od ključnih tema ne samo u Republici Srbiji nego i na globalnom nivou. Teme kojima će se baviti ove godine su od izuzetnog značaja i tiču se svega što zaokuplja pažnju globalne akademske zajednice. Po završetku 30. konferencije Trendovi razvoja bit će donete smernice u kom pravcu treba da ide visoko školstvo Srbije. Ti si dečak. Hodam ponekad u natraške u nameri da zbunim vreme. Moja rana starost odaje se u hemijskoj disproporciji magnezijuma i kalcijuma u mojim umornim ekstremitetima. Dan miriše na smolu i ulični pas drema pod šinčirom, dok se šinteri prikradaju pri kraju radnog vremena. U Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić održana je promocija knjige izabranih pesama Tonija Perdića pod nazivom Svetiljke Jonatana Lakrdijaša. Knjigu su objavile Vrnjačka biblioteka i izdavačka kuća Poetikum iz Kraljeva. Sa Tonijem se znam negdje oko 20. godina. Ti susreti su uvek bili slični njegove poeziji. Jer Toni se trudi, kao i u poeziji, i da bude suptilan i sentimentalan i ne ističe sebe, nego dok razgovara sa nekim ostavlja mogućnost da nije u pravu ili da nije jedna, evo da kažemo, karakteristika skromnog čoveka. Marić dodaje da, iako je Perdić skroman, njegova poezija je bogata lirika. U njegovom stvaralaštvu nalazi se pesma 5. oktobar, koja između ostalog govori i o ženi, koja je Tonijeva glavna inspiracija. Postoji uzvišena žena, postoji uzvišenost njegovog osjećanja, i ta nada u neki preokret ili društvenu promjenu se spaja, meša sa nadom da će sresti ponovo taj neki dragi ženski lik, neku moguću ljubav. Sada se samo trag jedne hajdučke mladosti ušuškan u ovoj jatačkoj pesmi za neka buduća proleća. Drugi su svetovi tvoji svečani podijumi i mora biti da još negde lahore uvojci omamljeni mirisima citrusa, jasmina i crne orhideje. Toni Perdić je zavičeni pesnik, živi u Podunavcima i često govori o književnicima koji imaju promociju u Vrnjačkoj banji. Za biblioteku dr. Dušan Radić kaže da ga vezuju posebne emocije. Ovde sam 88. godine, bukvalno u ovom prostoru, osnovao književnu omladinu Vrnjačke banje. Čak bih mogao da se setim i žirija koji je tada presedavao. Festival se zvao Vrnjački vesnici, dakle Boško Ruđinčanin, Živorad Kotlajić, Živorad Nedeljković, uvaženi profesor i pesnik Miloš Petrović iz Kruševca i tako, nažalost, naišla su vremena koja svi pamtimo. Sve se to nekako zaustavilo. Toni Perdić je dobitnik brojnih festivalskih nagrada. Njegove pesme su objavljene u mnogim književnim časopisima. Prevedene su na engleski i arapski jezik. Pesme Tonija Perdića su mali ljubavni romani. Aleksandra Marić, Perdićev izdavač, kaže da knjiga Svetiljke Jonatana Lakrdijaša ima sve elemente Ninove nagrade. Ko zna, možda ova nagrada baš i ode u ruke Tonija Perdića.
Judo klub Goč prošle godine u decembru proslavio je jubilej lep 30 godina postojanja. A što je najvažnije, mladi takmičari judo kluba Goč sa svih takmičenjima uvijek donose medalje. Tako je bilo i pre 4 dana sa prvenstva regiona centralne Srbije u judu za kadete i kadetkinje u Pirotu 2 medalje. Naravno, kod drugi tvorac, osnivač judo kluba Goč i trener Zoran Stamenić doću, evo još jedan turnir i još 2 medalje. Šta se to dešavalo u Pirotu? U Pirotu je bilo zvanično takmičenje, znači centralna Srbija, prvenstvo za kadete i kadetkinje. To su takmičari koji su rođeni 2007. 2008. imali su pravo nastupa i 2009. godište, to su u stvari mlađi kadeti. Mi smo imali 2 takmičara koja su nastupili i od toga Đorđević Teodora u kategoriji plus 70 kg u konkurenciji kadetkinja, gde je osvojila ubedljivo prvo mesto i plasirala se na republičko takmičenje. Drugi takmičar je prvi put nastupio, Andrija Dimitrijević, koji vežba 5 meseci. Poveo sam ga na ovo takmičenje čisto da vidi i oseti atmosferu, ali uspeo da osvoji 2., 3. mesto i medalju. Tako da sam izuzetno zadovoljan. Sad nam prestoji u subotu 10. u Beogradu u Šumicama zvanično prvenstvo Srbije, znači nastupaju takmičari koji se plasirali na prvenstvima Judo saveza Vojvodine, Judo saveza Beograda i Judo saveza Centralne Srbije. Prošle godine smo proslavili 30 godina postojanja judo kluba Goč. Iskoristio sam priliku da deci podelim paketiće pred novu godinu i dobili su trenerke sa logom kluba. Najlakše mi je kad pričam sa Teodorom Đorđević, priča je uvek ista. Prvo mesto je zlata medalja. Tako je bilo i pre 4 dana u Pirotu na prvenstvu Centralne Srbije za kadete i kadetkinje. Teodora Đorđević na izuzetan način prvo mesto je zlata medalju. Teodora, uz čestitke, da nam kažeš kako je bilo. Čini se lakše nego što ti očekivala. Kako je bio taj tvoj put do medalje? Nije bilo toliko teško, a opet kažem nije bilo toliko lako. Konkurentkinje su jako teške, takmičarke takođe. Tri borbe su bile. Sve tri nisu ni malo bile uopšte lake. Tako da izborila sam se za prvo mesto, što mi je najdraže, i stvarno sam ponosna na sebi i na mog trenera koji paralelno radi sa mnom uz sve obaveze koje ima. Za 2 dana te očekuje ono još teže takmičenje, u stvari to je prvenstvo Srbije za kadetkinje Beograd Šumice. Da nam kažeš nešto, očekuješ na tom prvenstvu, na konkurenciji će biti isto jaka, tu su takmičari iz Beograda i Vojvodine. Da li napad na prvo mesto i koja ti je konkurentkinja tu? Očekujem me u Beogradu prvenstvo, ni malo neće biti lako, verujem. Ipak će biti tamo Vojvodina, Beograd, ni malo laki klubovi, ni malo lake takmičarke. Ja stvarno se nadam da ću uzeti to zlato i da ću po 4. put postati prvak Srbije u judovu. Tako da punom snagom, upornošću idem na to prvo mesto. Reprezentacija, da li ćeš ponovo na Balkanskom prvenstvu? Ići ću na Balkansko prvenstvo. To je jedno najlepše iskustvo što sam ja imala. Mnogo naroda, mnogo različitih država i stvari koje se tamo dešavale. Upoznala sam mnogo prijatelja, mnogo lepih stvari sam pokupila tamo, tako da naravno da ću ići na Balkansko. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, Apoteke Melem u Vrnjačkoj Banji, vaš stvarni prijatelj. U Srbiji sutra malo i umereno oblačno uz pojačanje jugozapadnog vetra. Najniža temperatura od 1 do 10, najviša dnevna od 16 do 23 stepena. U Vrnjačkoj Banji sutra još jedan u nizu dana sa prolećnom temperaturom, jutarnja 7, u najtoplijem delu dana 17 stepeni. U subotu umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito, tek ponegde sa kratkotrajnom kišom. Duvaće umeren južni i jugozapadni, u Košovskom području jak jugoistočni veter. Jutarnja temperatura kreteće se od 2 do 12, dok će najviša dnevna iznositi od 16 do 22 stepena.
U nedelju promenljivo oblačno, toplo i vetrovito, tek ponegde sa kišom. Duvaće jak južni i jugozapadni u Košavskom području jugoistočni veter. U planinskim predelima i na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 6 do 12, najviša dnevna do 21 stepen. Od ponedeljka prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, umereno do potpuno oblačno, kiša će postati učestalija u većini mesta, a od utorka zahlađenje uz prelazak kiše u sneg u planinskim predelima. U večerašnjoj promenadi gledali ste. U klasteru turističke privrede i hotelu Fontana zadovoljni početkom 2024. i posećenošću tokom praznika. Iako se pojutru dan poznaje, očekuje nas jedna izuzetno dobra 2024. godina. Kupanje na otvorenom u hotelu Tonanti za državni praznik Sretenje. U hotelu Fontana do 10. februara održava se jubilarna 30. konferencija Trendovi razvoja u organizaciji Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. Sa te strane predstavlja zaista jubilarni događaj i odslikava značajnu tradiciju koju ovaj skup odražava. U Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić održana promocija knjige Svetiljke Jonatana Lakrdijaša, autora Tonija Perdića. Vrnčanku Teodoru Đorđević za dva dana očekuje prvenstvo Srbije u džudou za kadetkinje. Ja stvarno se nadam da ću uzeti to zlato i da ću po četvrti put postati prvak Srbije u džudou.